Klub poslanika stranke Radno za boljitak je jutros zvanično na adresu Skupštine kantona i sekretara uputio deklaraciju za izmene Ustava Federacije Bosne i Hercegovine gdje se predviđa potpuno ukidanje kantona. Mi već skoro 2 godine vodimo ovu aktivnost. Moram reći da smo na Tuzlanskom kantonu 7206 potpisa peticije skupili do sada sa samo nekoliko dana i planiramo u narednim mjesec do dva preko 100.000 potpisa podrške skupiti kada je u pitanju stav građana o ukidanju kantona. Odmah da razjasnimo da mi želimo da na ovaj način vrlo ozbiljne uštede ostvarimo jer je pokazano da su kantoni neodrživa kategorija i ova dešavanja naroda iz drugog mjeseca ove godine su jasno pokazala šta misle građani o kantonima kao ustavnoj kategoriji i o svemu onome što se od Dejtona pa danas dešavalo u kantonima.